Nastavljena je uspješna saradnja između Srpske i Srbije u oblasti sporta, to pokazuje i posjeta ministara sporta Srbije i Republike Srpske Zorana Gajića i Selme Čabrić sportskoj dvorani Borik i njenom muzeju u Banja Luci, a povodom 50 godina postojanja. Ovakav vid posjete osnažit će i međusobne veze Saveza sportova obje republike. Na neki način prošli sve sportske teme koje su od interesa i za Srbiju i za Republiku Srpsku, a najviše za saradnju koju trebamo da ostvarimo. Ta saradnja se ogleda pre svega u saradnji strukovnih saveza, od fudbalskog pa redom do svih ostalih saveza, koji treba da izraze svoje interese u cilju razvoja dotičnog sporta, kako u Srbiji, tako i u Republici Srpskoj. Više ima oblika te saradnje koji su do sad bili i koji mogu dalje da se razviju. To je pre svega organizacija velikih utakmica, velikih međunarodnih takmičenja i prijateljskih utakmica i turnira seniorskih, juniorskih, kadetskih reprezentacija Srbije na tlu Republike Srpske, u ovom slučaju ovde u Banja Luci. Ministri su pozvali sve prosvjetne radnike da sa svojim učenicima provedu jedan školski čas fizičkog vaspitanja u Muzeju sporta. Što se tiče dvorane Borik, evo ovaj poziv prosvjetnim radnicima, ja sam sigurna da će naići na pozitivne reakcije rukovodstva od dvorane Borik do gospodina Sanjina da provedu jedan školski čas iz fizičkog vaspitanja baš ovdje na ovom mjestu, da mi kroz školski sport djeci na očigledan način i primjer pokažemo da ko se bavi sportom, evo, i ko hoće da bude uspješan, grad Banja Luka, odnosno cijela Republika Srpska, tu prepoznaje vrednije. A da nije tako, dvorana Borik ove godine ne bi slavila 50 godina postojanja. Kako kaže direktor sportskog centra Borik, velika im je čast da ih posjete ljudi koji odlučuju i vode sport u Republici Srpskoj i Srbiji, i to baš kada dvorana proslavlja 50 godina postojanja. Mi smo pokušali u ovom kratkom vremenu za ovu posjetu da predstavimo sve ono što dvorana Borik i sportski centar rade. Velika je čast da na ovom periodu i kada dvorana Borik proslavlja 50 godina da nas posjete ljudi koji odlučuju i vode sport kako u Republici Srpskoj, tako u Srbiji, i ja se nadam i vjerujem da će naredna izložba koja bude bila u dvorani Borik i u našem muzeju biti dopunjena sa još događaja. Sportski centar Borik i svi naši objekti su spremni da ugoste sve vrste sportova, sve sportiste, i da organizujemo bilo kakvu vrstu događaja što se tiče sporta, pa i onih drugih vrsta događaja u našim objektima. A sada je i do Saveza i do ministarstva da pomognu svima njima i da ih mi ovdje dočekamo. Radujemo se ponovnom dolasku i radujemo se da bilo koja reprezentacija, ekipa, klub dođu u Banja Luku i u naše dvorane. Čelnici Banjalučkog hrama sporta ističu da će svi sportisti imati iste uslove u dvorani Borik, što bi trebalo rezultovati novim uspjesima koji će napuniti izložbe u muzeju.